dale. Ja vjerujem da ako smo pomno slušali ovu dječicu malu, da nam se više ništa ne bi rekao, da niko nije govorio riječi, dovoljno bi bilo ovo da smo slušali jaku i poruku odjeli svojim kućama. Sve se odnosi na isto, na ono što sam u uvodu samom rekao, da je jedina misija poslanikova bila da nas nauči da shvatimo da ima jedan Bog, uzvišni Allah Želešanu, i da nas svijest o Bogu učini što bolje ljudima. Ja vjerujem da se, kad je naša tema ušla malo Meku do ovdje, po rođenju se govorilo tamo, pa kaže poslanik da mu je misija bila da ne želi da bude čovjek svima brat, da se Božji zakon štuje ljudima da. I u Mevludu se kaže da je osnovni razlog poslanikove misije bio da čovječanstvo i čovjeka nauči da bude, da od nečovjeka učini čovjeka, da od čovjeka učini boljim čovjekom. Zato, draga moja braćo, majke i sestre, kad odemo svojim kućama i ovdje u džamiji, i kad odemo svojim kućama, budimo ponosni što pripadamo dini islamu, budimo ponosni što smo umet Allaha poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i trudimo se da dok smo živi budemo što bolji ljudi i što bolji vjernici. A ja ću sad moliti našeg gosta, profesora Šolare, Mahmuda Šedanse. Dragi prijatelji, izađe Medija Šahnoviću, draga braća i poštovane sestre, drago mi je da sam izašću i kad god dođem u izašću, kako se osjećam. I nešto razmišljam o Mevludima prije 15 godina ovdje u Staroj džamiji i o ovom današnjem Mevludu. Ni u čemu se ne mogu porediti. Ni u čemu. Budite ponosni na svoju džamiju, na svoj džemat i na svog imama, jer to su 3 momenta zbog kojih imate se čim ponositi. Braći i sestre, ova džamija će ostati za nas. Begovu džamiju je Beg napravio prije 500 godina u Sarajevu. Na stotine džamija su napravljene prije nekoliko stotina godina. Možete zamisliti koliko se je namaza klanjalo u Begovoj džamiji ovih 500 godina. Možete zamisliti koliko će se ovdje namaza klanjati ako Bog da i kad mi odemo sa ovoga svijeta. I tada će svima onima koji su pomogli gradnju ove džamije biti velika nagrada i veliki seva. Braćo i sestre, svaki Mevlud, pa i ovaj, jeste prilika da sebe upitamo da li slijedimo Muhammeda alejhi selam. Da li slijedimo upute koje nam je on donio. Mi znamo da su prve riječi Muhammeda alejhi selam bile istre. Uči u ime Allaha koji je sve stvorio. Da li su nam djeca dovoljno obrazovana? Nemojte nikada kazati djetetu ne trebaš više ići u školu. Neka ide, neka ovaj narod bosanski, neka bosanski muslimani u svome rodu imaju najviše obrazovanih ljudi. To danas nije tako. Muhammed alejhi selam kaže: "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima." Obrazovanje je farz svakog muslimana i muslimana. Utlubul ilma min al-mehdi ila al-lahdi. Tražite nauku od vešike do vodske. Ako znamo značenje tih riječi, zašto je onda Bosna i Hercegovina na ljestvici evropskih zemalja zadnja po pismenosti? Zašto u Bosni i Hercegovini, to je neku večer ove saopćio, ima 700.000 nepismenih ljudi? Zašto onda u Bosni i Hercegovini 7.000 djece radi siromaštva ne mogu upisati školu?
pripazite našu djecu. Ovo je sirotinjska zemlja. U ovoj zemlji 225.000 ima siromašne djece. 125.000 ima na ivici siromaštva. To je ogroman broj za ovako malu zemlju i malo broj stanovnika. I naravno, pitamo se, slijedimo li poslanika Muhameda alejhi selam? Ako ga slijedimo, kako je onda moguće da imamo ovako veliki broj nepismenih i ovako veliki broj siromašne djece? Zato pripazite na tuđu djecu. Bog Đelešanu će pripaziti na vašu djecu. Muhammed alejhi selam nam je jedne prilike kazao: "Men lam yarham sagirana, wa men lam yumekkir kabirana, felejse minna." Onaj ko ne bude samilostan prema djeci i ko ne bude poštovao stariji, nije musliman. Poštujemo li mi sjede glave koje sjede ovdje u pročelju ove žene? Jesmo li dovoljno pažljivi prema svojoj djeci? Ako jesmo, zašto ih nismo doveli na ovaj način? Moglo je još djece doći. Zato je vrlo važno da nam djeca dolaze u mektebe i da se okupljaju u džamije. Jer vidite, 40 djece danas je učnomelo. To je na neki način gotovo 40 porodica. Danas je skoro cijeli Izačić učestvovao u svečanosti Mevluda povodom rođenja Muhameda alejhi selam. Muhammed alejhi selam je bio čovjek blage naravi i mi bismo trebali biti. Nikad nikog nije prekidao u grobu. Kada s nekim razgovara, gledao bi ga u oči. Kada se s nekim selami, nikad nije prvi povlačio ruku da ne bi povrijedio svog sugovornika. Jedan čovjek je rekao: "Men lam yashkuri nas lam yashkuri Allah." Ko nije zahvalan ljudima, nije ni Bogu. Mi živimo u vremenu nezahvalnih ljudi. Nisu zahvalni ni Bogu, ni čovjeku. Zato budite zahvalni i Bogu i ljudima s kojim dijelite sudbinu na ovim prostorima zemlje Bosne. Želim vam kazati, poštujte jedni drugi, prihvatite jedni drugi, jedni na drugi. Muhammed alejhi selam kaže: "Kako rabi mina, onaj ko prekida rodbinske veze, taj će u dženet." Mi smo rodbinske veze gotovo pokidali. Zašto? Zato što ne obilazimo svoju rodbinu i ne pazimo na svoju rodbinu. I budete zahvalni na svemu što vas zadesi. Šejh Širazi u svom islamu kaže: "Samo jednom sam Allahu Đelešanu bio nezahvalan i jako sam se pokajao zbog toga. Kad je krenuo sam u džamiju, bio sam bos, nisam imao čarapa na nogama. I bilo mi je jako hladno i onako sam razmišljao: Bože, kako mi je leve na nogama. A onda sam došao pred džamiju i vidio čovjeka bez nogu. Pa sam onda pomislio: Bože moj, otkud meni pravo da mislim kako mi je hladno na nogama, a šta je sa ovim mojim bratom koji nikako nogu nema?" Braći i sestre, razmišljajte na način šta je sa onima koji hodati ne mogu. Šta je sa onim čovjekom koji ih ne vidi, koji je slijep i nije mogao recimo u džamiju doći. Šta bi slijep čovjek dao da je samo jednom problem? Ashabi su voljeli Muhameda alejhi selam radi njegove prirode, radi njegove navade. A Muhammed alejhi selam je volio njih. Ljubav se ljubavi uzvraća. Poštovanje se poštovanje uzvraća. Muhammed alejhi selam je volio ljude, osvojio je svijet, vodio je 20 civilizacija. Islam je vjera koja je osvojila 20 civilizacija. Povjesničari sa istoka i sa zapada Muhammed alejhi selam stavio na prvo mjesto među ljudima koji su uspjeli preokrenuti svijet. Nije to džaba. Zato hvala Allahu Đelešanu što smo muslimani, kako to lijepo reče moj prijatelj, iz Efendija i što smo sledbenici Muhameda alejhi selam. Nakon nekoliko godina, nakon njegove smrti, Hazreti Omer je bio
zamolio da prouči ezan. I Bilal je počeo učiti ezan i došao do onoga ešhedu enne Muhammeda Rasulullah. Nije mogao od tuge proučiti i izgovoriti riječ Muhammed. Ashabi su toliko se držali se rukom na srcu, jer su toliko bili tužni zbog smrti Muhammeda a.s. da im je srce od tuge htjelo iskočiti. Zato naši derviši, naše sufije, kada zikr čine, drže ruku na srcu. Iz ljubavi i sjećanja na poslanika Muhammeda a.s. i na to vrijeme velike ljubavi prema njemu. Da li mi volimo poslanika u mjeri kao što to nekad bilo? Ako ga volimo, zato se onda ovako ponaša. Braćo, na kraju želim kazati i sestro. Svaki minut pa i ovo je prilika da preispitamo sebe. Ovo je prilika da se vratimo Bogu. Da se vratimo svojoj vjeri. Jer vjera je šansa. Islam je prilika. Nemojte je propustiti. Kako prilika? Pa svaki put vi znate za Ramazan naša čestica ulema govori da je prvih 10 dana milost, drugi oprost, a trećih 10 dana Allah Đelešanu oprašta grijeh onima koji su džehennem zaslužili. Pa šta to znači? To znači da čovjek, iako je griješan, može iz Ramazana ići bez griješa. Eto ti jedna prilika da budeš bolji. Eto ti prilika